22. mart, svjetski dan voda, je bio prilika da se još jednom podsjetimo na važnost puno brižljivijeg odnosa prema ovoj od životne važnosti dragocjenosti. U Gračanici, srećom dobrom organizacijom javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija, već 17 godina nema ni za najsušnijih godina redukcija vode. Gračanički vodovod je lider u smanjenju gubitaka i opremljenosti najsavremenijom opremom za otkrivanje kvarova na vodovodnim sistemima. Sve ovo je kazano na današnjoj svečanosti obilježavanja Dana voda. Mi smo kratko upriličili nekakvu svečanost gdje smo izložili dio asortimana uređaja s kojim raspolaže vodovod Gračanica, znači u borbi sa neprihodovanom vodom i gubicima koji se konstantno javljaju u mreži. Ovom prilikom pozvali smo i kolege ovdje i prijatelje da se malo, da ne kažem, da vide s kakvom to opremom raspolažemo, koju smo u prethodnom periodu dobili preko Fonda za okoliš, Ministarstva privrede, TK i drugih organizacija sa kojima radimo. I evo ovom prilikom, da ne bi dalje duljio, želim da apelujem i na građane da shvate važnost voda u ovim teškim vremenima. U svim aktivnostima vodovod ima punu podršku gradske administracije. Strašni su podaci kad su u pitanju vode. Evo, podaci kažu da dnevno preko, čini mi se, oko 4000 djece umiru od nedostatka vode, da je u svijetu trenutno više od milijarde ljudi bez vode, negdje preko 2 milijarde ljudi bez kanalizacijskih sistema i higijenskih uslova, što su zaista poražavajući rezultati. Svi trebamo činiti puno da, evo, svako u svojoj sredini, kad je u pitanju vode, prije svega pitke vode, onda i one sve druge koje mogu nanijeti štetu, pravimo projekte. Ja moram reći za Gračanicu da mi ove godine smo zaista, kad su u pitanju vode, obezbijedili preko 5 milijuna maraka, dakle rade se dva prečistača voda, rade se eksploatacioni bunari nove količine vode i na taj način pokušavamo razriješiti, evo, one ključne mjesne zajednice koje imaju problem sa vode. Osim toga, problemi su i sa poplavama, također, evo, sljedeće ili ove godine radimo jednu regulaciju jednog dijela spreče i radimo nastavak regulacije sa Kolšije. Na taj način pokušavamo, evo, zaista jedan veliki i globalni problem kad je u pitanju grad Gračanica kvalitetno rješavati. Moramo pred sebe postaviti cilj da učinimo sve da zaštitimo naše vode i da omogućimo svakom građaninu da ima dovoljne količine vode za piće u svom domaćinstvu. Kazano je na današnjoj svečanosti obilježavanja Svjetskog dana voda u Gračanici.